25 godina najpoznatijeg BH brenda. Avaz ide prvi. Dobar dan. Bosna i Hercegovina je dobila zeleno svjetlo za članstvo u Evropskoj uniji. Ovo je vijest dana. Slijedi kratak pregled današnjih aktuelnosti. Historijski dan za Bosnu i Hercegovinu. Prihvaćena aplikacija za članstvo u Evropskoj uniji. To je poruka koja je jako važna za sve građane Bosne i Hercegovine, posebno za mlade ljude. Radončić, pozitivan odgovor iz Brisela je historijska činjenica. Kolegi Narodne skupštine RS-a sutra odluci Ustavnog suda da zabrani referendum. Emitiranje digitalnog TV signala u Bosni i Hercegovini počinje 29. septembra. Krvav prekid primirja u Siriji. Ubijeno 12 humanitaraca crvenog polumjeseca. Historijski dan za Bosnu i Hercegovinu. Vijeće za opće poslove Evropske unije prihvatilo je aplikaciju naše zemlje za članstvo. Evropska komisija trebala bi započeti pripremu upitnika kako bi utvrdila tačno stanje u državi, njenim institucijama, zakone i pravila, te u skladu s tim i preciznu agendu za buduće pregovore o prijemu Bosne i Hercegovine. Nakon današnje odluke u Briselu praktično je počeo proces sticanja kandidatskog statusa. Bosna i Hercegovina bi u narednom periodu trebala dobiti set od nekoliko hiljada pitanja na koja treba dati odgovor. Iz Evropske unije su izrazili zadovoljstvo činjenicom da je Bosna i Hercegovina ispunila sve neophodne uslove za prihvatanje aplikacije. Drago mi je da smo danas demonstrirali kredibilnost procesa proširenja. Prihvatili smo zahtjev, odnosno aplikaciju Bosne i Hercegovine za članstvo. Ovo je dobar dan za Bosnu i Hercegovinu, ali i za nas. Pokazujemo da strategija proširenja funkcioniše. Sjednici u Briselu prisustvovao je i predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Vizdić, koji se slaže da se radi o zaista velikom danu za našu zemlju. Prije svega još jednom je potvrđena jasna evropska perspektiva Bosne i Hercegovine. Svi evropski dužnosnici i institucije snažno stoje iza evropske opredjeljenosti Bosne i Hercegovine. S druge strane, to je poruka koja je jako važna za sve građane Bosne i Hercegovine, posebno za mlade ljude u Bosni i Hercegovini, zato što pred Bosnom i Hercegovinom stoji vrlo jasna i vrlo prosperitetna, dinamizirana evropska perspektiva i konačno prepoznati su napori bosansko-hercegovačkih vlasti koje su svoje opredjeljenje iskazano otprilike prije 15 mjeseci da ćemo snažno raditi na putu evropskih integracija. U Evropskoj uniji smatraju da će prihvatanje aplikacije biti još jedan motiv za BH političare i građane da dodatno ubrzaju evropski put zemlje te da ostave po strani manje bitne procese poput raspisanog referenduma u RS-u. Vi vjerojatno svi u Bosni i Hercegovini znaju da Hrvatska pomaže Bosnu i Hercegovinu na njenom putu prema Europi i nadam se da naravno da ovo sve što se događa da će to utjecati, nadam se da se i neke stvari neće dogoditi i da će Bosna i Hercegovina biti svjesna. Osim toga, čitali ste sigurno i znate što je i odluka Ustavnog suda, tako da se nadam da Bosna i Hercegovina će ipak prevladati europske snage i europska želja. Što se tiče referenduma, Bosna i Hercegovina tačno zna šta treba uraditi za dalje korake u procesu pridruživanja. Nadam se da će današnja odluka vijeća ohrabriti sve u Bosni i Hercegovini, da se fokusiraju na ono što je zaista važno. Podsjetimo, zahtjev za članstvo u Europsku uniju predao je 15. februara, tada predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović. U međuvremenu su ispunjeni svi neophodni uslovi za kredibilnost aplikacije. Usvojen je mehanizam koordinacije, adaptiranje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, ali su postignuti i drugi rezultati poput objave rezultata popisa stanovništva, usvajanja transportne strategije te provođenja brojnih stavki iz reformske agende.
Odluku Vijeća za opće poslove Europske unije pozdravili su BH, ali i evropski zvaničnici. Kandidatura za člana Evropske zajednice krupan je korak Bosne i Hercegovine. Duže od 6 godina naša zemlja je kuburila sa ispunjavanjem uslova da bi u posljednjih godinu dana ispunila sve traženo, te postala pozitivna priča u Briselu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović u pismu koje je uputio evropskoj komesarki Federiki Mogherini i komesaru za proširenje Evropske unije Johannesu Hahnu naglasio je da je kredibilan zahtjev za članstvo nepovratno pokrenuo i usmjerio Bosnu i Hercegovinu prema punopravnom članstvu u Evropsku uniju. Današnji uspjeh Bosne i Hercegovine je rezultat zajedničke saradnje zasnovane na uzajamnom razumijevanju i povjerenju kroz intenzivnu komunikaciju. Uvjeren sam da samo tako možemo nastaviti dalje i postizati nove uspjehe za svjetliju evropsku budućnost Bosne i Hercegovine. Izrazio uvjerenje da će približavanje i članstvo u Evropsku uniju postupno banalizovati i u velikoj mjeri neutralizovati mnoga teška politička pitanja kojima se pridaje veliki značaj. Osvrnuo se i na postojeće hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini, zasnovano na, kako navodi, činjeničnoj institucionalnoj neravnopravnosti Hrvata u odnosu na druga dva konstitutivna naroda. Svjesni smo kako je nemoguće zamisliti zemlju članicu Evropske unije koja u sebi ima tako izraženu neravnopravnost i koja je u sukobu s vlastitim temeljnim ustavnim propozicijama. Oglasio se i član predsjedništva Mladen Ivanić koji je ocijenio dobrim prihvatanje aplikacije, jer će pitanje iz upitnika natjerati političare da se umjesto političkim sukobima okrenu odgovorima na tehnička pitanja iz tog dokumenta. Ušlo se u jedan proces iz koga očito više nema povratka nazad. Mislim da je to dobro. Vjerujem da je politički dobro zato što će nas natjerati da razgovaramo o praktičnim temama. A na sastanku predsjednika Saveza za bolju budućnost Fahrudina Radončića i ambasadora Hrvatske Ivana Delvehija iskazano je obostrano zadovoljstvo zbog pozitivnog odgovora na aplikaciju Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropsku uniju. Smirivanjem političkih tenzija u federaciji, punom koncentracijom vijeća ministara i entitetskih vlada, te potpuno stavljanje u prioritet reformske agende i hrabra odluka tadašnjeg predsjedavajućeg Čovića da preda aplikaciju, rezultirali su historijskim otvaranjem vrata našoj državi za izgledan prijem u Evropsku uniju. S optimizmom smatram da taj dug i naporan put, koji podrazumijeva veliki rad i odricanja, neće predugo trajati i današnja vijest je ohrabrenje za sve građane Bosne i Hercegovine i aktuelnu vlast da još entuzijastičnije nastave svoj evropski put. Dobijanje zelenog svjetla pozdravili su brojni zvaničnici. Među prvima je reagovao Johannes Hahn, komesar za evropsku politiku susjedstva i pregovore o proširenju, a koji je na Twitteru čestitao Bosni i Hercegovini te pozdravio odluku Vijeća za opće poslove Evropske unije. Gost dnevnika je član zajedničke komisije za europske integracije Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Fehim Škaljić. Dobrodošli. Hvala lijepo. Evo, gospodine Škaljiću, čuli smo, aplikacija za članstvo je prihvaćena. Koliki je značaj ovog još jednog koraka naše zemlje ka Evropskoj uniji? Važan i veliki. Zapravo, Bosna i Hercegovina ovim činom dobija oficijalni poziv zajednice od 28 zemalja i 500 miliona ljudi da se pridruži. Rekli su, mi vas kao jedinstvenu, udruženu i suverenu zemlju želimo. Vaša perspektiva je u Evropi. Ono što ste uradili do sada je kredibilno i mi vas pozivamo da nastavite put koji će omogućiti da postanete punopravni član tog jednog moćnog tijela kojim teže svi stanovnici Bosne i Hercegovine. Uskoro možemo očekivati upitnik. Kakva je procedura nakon što on bude dostavljen? Pa to je poznata procedura. Prošle su mnoge zemlje, najsvježije iskustvo Republike Hrvatske, treba to koristiti. Treba odgovoriti na brojna pitanja. Zapravo to je jedan popis stanja u raznim oblastima. To je jedna inventura u kući koja će biti polazna osnova na temelju čega će se dalje graditi. Ono što je do sada urađeno, a prije svega na temelju jedne političke odgovornosti i odlučnosti predsjednika Radončića i predsjednika Izetbegovića da se stvori jedna nova klima u federaciji, zapravo pametno i odgovorno iskoristio je predsjedavajući tadašnji predsjedništva Bosne i Hercegovine dr. Čović da preda aplikaciju. I onda, nakon toga, razna tijela nadležna za te poslove, a prevashodno entitetske vlade i vijeće ministara su odgovorno učinili dio svojih obaveza, tako da danas imamo ovo.
Da li BiH institucije mogu adekvatno odgovoriti na ta pitanja? Svakako. Svakako. One su i u stručnom smislu sposobne, pokazali su to do sad, pokazala se jedna uspješna koordinirajuća uloga Vijeća ministara, jedna odlučnost predsjedavajućeg doktora Zvizdića, koji su doprinijeli da se cijeli ambijent tako kapacitira, da smo imali prije dva dana izjavu zvaničnika upravo te Evropske unije, da je Bosna i Hercegovina napravila impresivan rezultat na tom putu. One skeptike koji se u zemlji pojavljuju i kažu da to nije tako u redu, pa demantuje ta jedan moćni sistem tih 500 miliona ljudi i njihovi službeni reprezenti kad kažu vi ste napravili impresivan rezultat, to je za pozdraviti, to je čestitati institucijama koje su radile i to je na radost. Da li su realne najave o kandidatskom statusu do kraja naredne godine? To prije svega zavisi od nas. Ja vjerujem da jesu. Ono što treba uraditi upitniku na tih 4-5 hiljada pitanja koje će se postaviti, to je stvar mobilizacije, dio toga je urađeno. Ja vidim spremnost da se ta mobilizacija uradi. To moraju izvršne vlasti i parlamenti svih razina biti potpuno kooperativni. To lokalne zajednice moraju dati doprinos i niži nivoje vlasti i to se može napraviti. Ja sam siguran da ćemo mi to u tom vremenu od 6 mjeseci koliko treba da se da odgovor, dati odgovor i da će koncem 2017. godine to biti prihvaćeno. Čini se da će presude u predmetu Sejdić-Finci, ali vjerovatno i ostale ponovo biti vraćene u prvi plan. Da li možemo očekivati neke izmjene izbornog zakona i Ustava Bosne i Hercegovine? Sve što treba da bismo postali članica zajednice evropskih zemalja treba uraditi. To je naš interes i naša potreba. I pripadamo tamo. I na tom putu ništa nije prepreka da ne bismo to mijenjali, jer ne smijemo izgubiti ono što nam je prioritetno. Biće tu pitanja koje ćemo morati prilagoditi, biće tu stvari koje će se morati odreći, naviknuti se na druga ponašanja, ali to je jedini način da postanemo dio prostora i dio strukture koja daje sposobnost ljudima da konkurencija sposobnosti pojedinca dođe do izražaja, daje priliku da se razmjena kapitala i roba učini na transparentan način i da se stvori jedan pravni i sigurnosni sistem koji će štititi ovaj prostor, Bosnu i Hercegovinu, cijeli Zapadni Balkan od mogućih negativnih posljedica onoga kroz što smo prošli i eliminisati one ljude i ona ponašanja koje danas zagovaraju rat, koji zagovaraju sukobljavanje. Ovo je vrijeme građenja, vrijeme mira i treba podržati ljude koji to čine. Čuli smo evo i u prethodnim prilozima, u vijeću su nekoliko navrata spominjali i najavljeni referendum. Šta vi očekujete? Kakav će biti ishod ovog političkog usijanja, moguće posljedice? Ono što smo danas dobili od Evrope, rekli su nam, vi ste država, mi vas hoćemo, izvolite uraditi dio svojih obaveza. Jedna od prioritetnih obaveza na tom putu je vladavina prava. Mora se poštovati pravni poredak zemlje, a Ustavni sud Bosne i Hercegovine jasno zauzeo stajalište oko referenduma. Mnogi prijatelji iz inostranstva, moćne zemlje koje su pomagali nama, su rekli morate poštovati ono što je pravo ako hoćete da budete uspješni i konkurentni s nama u utjecanju na bolje. Oni koji to neće zapravo rizikuju da odgovaraju pred zakonom i doprinose da stanovništvo trpi jer izolacija u savremenom dobu nikome nije donijela korist. Gospodine Škaljiću, hvala vam na izdvojenom vremenu za našu televiziju. Hvala vam. A mi nastavljamo sa Dnevnikom. Kolegi Narodne skupštine RS-a sutra će raspravljati o zabrani održavanja referenduma u ovom BiH entitetu. Odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o privremenoj mjeri zabrane referenduma dostavljena je danas u entitetsku skupštinu. U međuvremenu se oglasio i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić, koji je kazao da će se 9. januar u svakom slučaju nastaviti slaviti kao dan RS-a. Srpski narod je miran, stabilan i staložen. Mi nećemo nikakve provokacije proizvoditi, ali kako znamo čuvati sebe. I ne sekiram se ja za stabilnost Republike Srpske, a pogotovo se ne sekiram na isprazne prijetnje koje dolaze od nesposobnih ljudi iz Sarajeva koji osim time
ničim drugim ne mogu privući pažnju nikoga. Emitiranje digitalnog TV signala u Bosni i Hercegovini počeće 29. septembra, potvrdio je državni ministar prometa i komunikacija Ismir Jusko. Emitiranje je pomjereno za 14 dana zbog obaveza ministarstva na izgradnji mostova kod Svilaja i u Bosanskoj Gradiški. Kako istakao ministar Jusko, to su jedini razlozi zašto još nije počelo emitiranje digitalnog TV signala u Bosni i Hercegovini. Dodao je da nije upoznat sa informacijom da komercijalne televizije gube interes za emitiranje programa putem digitalnog signala. Bosna i Hercegovina od sutra ukida zabranu uvoza goveđeg mesa i mesnih prerađevina iz Srbije. Istaknuto je nakon današnjeg potpisivanja memoranduma o tehničkoj saradnji u oblasti poljoprivrede između ove dvije zemlje. Proširenje saradnje se odnosi na povećanje obima trgovine, unapređenje saradnje i usklađivanje zakonodavstva u oblasti sigurnosti hrane, veterinarstva, fitosanitarne zaštite i poljoprivrede. Ukidanje ove blokade veoma je važno za poljoprivredni sektor, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Srbiji, saglasni su resorni ministri. Ovih dana u pitanju su znači, samo tehnički detalji i to je pitanje apsolvirano i možda je to evo, jedan od najvažnijih rezultata našeg današnjeg sastanka. Ja sam zahvalan kolegi Šaroviću i mogu slobodno da kažem da od danas ponovo izvoznici iz Srbije mogu da, odnosno od sutra, mogu ponovo da goveđe meso i proizvode goveđeg mesa i svega ono što je povezano s tim mogu nesmetano da transferišu na prostor Bosne i Hercegovine. Šarović je istakao da je Bosna i Hercegovina već krenula sa izgradnjom modernog graničnog prelaza u Vardištu kod Višegrada, koji će zajedno sa budućim prelazom na mostu kod Bratunca unaprijediti život sa obje strane Drine. Očekuje se da ima i inspekcijske organe za ne samo fitosanitarni pregled, nego i za pregled hrane životinjskog porijekla. Na sastanku je pokrenuta inicijativa o kvalitetnom upravljanju slivom Drine, koju će Srbija i Bosna i Hercegovina zajedno uputiti Crnoj Gori, jer je zajednička koordinacija upravljanja tim tokom važna za životnu sredinu i eventualne vanredne situacije, istakli su zvaničnici. Zamjenik federalnog premijera Vesko Drljača posjetio je danas Tuzlanski kanton. Tom prilikom susreo se sa prvim čovjekom vlade TK Begom Gutićem te posjetio ustanove iz resora rada i socijalne zaštite. Stanje u oblasti rada, socijalna pitanja, ali i uopće saradnja vlada Tuzlanskog kantona i federacije bile su tema današnjeg sastanka delegacije Tuzlanske vlade sa federalnim dopremijerom Veskom Drljačom i njegovim saradnicima. Mislimo da smo dogovorili otprilike neke moduse, načine i eventualne dinamike koje bi mogle biti uslijediti nakon ovih razgovora kako bi se ta pitanja i otvorena mogla rješavati. Želimo da Tuzla osjeti da ima podršku vlade federacije. Također govorili smo i o komunikacijskoj blokadi Tuzlanskog kantona i o našoj nasušnoj potrebi da što prije kanton otvorimo i prema Orašju i prema glavnom gradu, odnosno prema Sarajevu. I u tom smislu očekujemo da će doministar Drljača dati punu podršku ciljevima vlade i kantona kada je u pitanju ova putna infrastruktura. Tokom posjete Tuzlanskom kantonu ministar Drljača je u pratnji kantonalnih resornih ministara Bahrudina Hadžijefendića i Danijele Simić obišao i ustanove iza svog resora te se sastao sa čelnim ljudima kantonalnog zavoda PIO i službe za zapošljavanje. Konkretno smo razgovarali oko uvođenja novog zakona, oko organizacije penzijsko-invalidskog osiguranja i o nekim daljim koracima koje treba kantonalna služba poduzme. Tokom posjete službi za zapošljavanje razgovarano je o novim projektima. Novitet je uredba kojom treba biti zaposleno novih 7.000 ljudi, a vlada je i u pregovorima sa MMF-om vezano za projekat zapošljavanja 30.000 osoba. Radi se o projektu u vrijednosti 100 miliona maraka, od čega bi 55 miliona maraka dala Svjetska banka. I to bi bio takozvani hibridni kredit da prema rezultatima rada koji se ostvari, odnosno broju zaposlenih u toj godini, se odobravaju sredstva iz tog kredita. Ova služba će i dalje nastojati da u saradnji sa ovim institucijama izvrši realizaciju ovih projekata kako bi došlo do smanjenja
ovih na evidenciji nezaposlenih lica. Vlada Federacije je dio sredstava od igara na sreću raspodijelila udruženjima za osobe sa invaliditetom, a tim povodom ministar Dljača je danas posjetio i udruženje za djecu ometenu u razvoju Malo srce. Jako je nam veliki značaj što su nam ukazali uopšte čast, što su došli danas u našu posjetu i što su nas podržali sa dva projekta za obilježavanje sedmice djeteta i socijalne inkluzije i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. Zaposleni kao i štićenici udruženja izrazili su veliku zahvalnost ministru Drljači kako za dodijeljena sredstva, tako i za posjetu mališanima koji su ga dočekali sa velikom radošću. Goražde je svijetli primjer realizacije svih projekata energetske efikasnosti, poručila je federalna ministrica okoliša i turizma Edita Đapo tokom posjete Bosansko-Podrinskom kantonu Goražde. Istaknuto je i da ovo područje raspolaže sa velikim turističkim potencijalima. Projekti iz oblasti energetske efikasnosti koji se realizuju na području Bosansko-Podrinskog kantona Goražde te razvoj turizma oblasti su kojima je na današnjem sastanku federalne ministrice za okoliš i turizam i ministara u vladi Bosansko-Podrinskog kantona Goražde posvećena posebna pažnja. Goražde se uzima kao svijetli primjer realizacije svih projekata energetske efikasnosti. Do sada su 3-4 škole već utopljene i 2 ili 3 policijske stanice. Upravo mi je ministar obrazovanja rekao da se uštede i vide na svim tim projektima. Na polju energetske efikasnosti tu imamo izuzetne rezultate na način da smo veliki broj škola i ustanova javnih uspjeli utopiti i ostvariti određene uštede, odnosno smanjiti troškove na račun energenata. Obzirom da je prije sastanka u zgradi kantonalne vlade federalna ministrica posjetila i turistički kompleks Bijele vode, razgovarano je i o razvoju turizma, odnosno unapređenju turističkog potencijala Bosansko-Podrinskog kantona Goražde. Tu je i Drina, i splavovi na Drini. Evo, upoznali su me da postoji projekat, odnosno da će se raditi studija, da se rade keovi, tako da to splavarenje ne mora uzeti čitav dan, jel, kao što je bilo do sada. Također smo informisani od strane ministrice o statusu zakona o turizmu, koji je nama jako bitan jer nam odnosi se na postupke i aktivnosti koje mi treba da provedemo. Podrška projektima koji će u prvom redu unaprijediti turizam na području Bosansko-Podrinskog kantona Goražde, ali i ostale oblasti, po riječima federalne ministrice za okoliš i turizam, neće izostati ni u narednom periodu. Tijelo nestalog kapetana oružanih snaga Bosne i Hercegovine Miroslava Stojaka pronađeno je u naselju Bukve kod Viteza. Policija je uhapsila izvjesnog Kenana Varupu, za kojeg se sumnja da je ubio kapetana Stojaka. Podsjetimo, Stojak je nestao 17. septembra, a još nisu poznati motivi i okolnosti smrti. Tom kriminalističkom obradom bio obuhvaćen KV, rođen 1995. godine iz Viteza, koji je tom prilikom u potpunosti priznao krivično djelo ubijstva Miroslava Stojaka, vojnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Prema njegovom iskazu pronađeno je tijelo u njegovoj porodičnoj kući osumnjičenog, koje je beživotno i trenutno su u toku uviđajne radnje na licu mjesta, kao i druge istražne radnje kojim će se utvrditi način ubijstva i motiv za počinjenje ovog krivičnog djela. Najmanje 12 humanitaraca Crvenog polumjeseca i vozači njihovih kamiona poginuli su u zračnom napadu na humanitarni konvoj ka sirijskoj provinciji Alep. Smrtonosni udar je izvršen nakon što je sirijska vojska objavila da je okončala primirje u zemlji. Humanitarni konvoj UN-a iz sirijskog Crvenog polumjeseca nastojao je da iskoristi prekid vatre i dostavi hranu i lijekove za 78.000 ljudi u Alepu. Na putu ih je jučer zatekao prekid primirja, a zatim žestoko bombardovanje grada i okoline. Ovo je sve bilo puno UN-ovih deka i pokrivača. Ovo smo sve trebali razdijeliti raseljenima i onima kojima je to potrebno. Sirijski režim i Rusija gađali su i ubili humanitarce. Lijekovi su rasuti po zemlji. U žestokom bombardovanju grada Alepa i okoline poginulo je 36 osoba. Sve strane u sukobu međusobno su se optuživale za kršenje prekida vatre. Trenutna situacija pokazatelj je nedostatka utjecaja SAD-a na snage sirijske vojske i nepoznavanje situacije na terenu. Rusija je trebala kontrolisati Asada, koji očito bombarduje neselektivno, uključujući i humanitarne konvoje.
U ovom trenutku nisu nam poznate sve činjenice, prikupljamo ih. Iako su Rusija i SAD najavili produženje primirja za dodatnih 48 sati, to se nije dogodilo, a dogovor o konačnom miru još uvijek je nemoguć. Vraćamo se domaćim aktuelnostima. U Stanarima je danas svečano puštena u rad novoizgrađena termoelektrana u koju je uloženo 550 miliona eura. Termoelektrana Stanar imaće godišnju proizvodnju od 2 miliona. Pogon termoelektrane projektovan je na bazi istraženih i potvrđenih rezervi uglja od 108 miliona tona, što je dovoljno za kontinuiran rad narednih 40 godina. Važno je da ovdje radi 1000 radnika, ali je važno isto tako da ovdje postoji energetski objekat koji će doprinijeti našoj energetskoj stabilnosti u budućnosti. Važno je što smo pokazali tu sposobnost i koordinaciju i sinergiju svih koji su bili uključeni u ovaj projekat. Čujemo ponekad i ne baš uvijek dobronamjerne primjedbe na projekat. Pre svega primjedbe da on ima ekološke probleme. Čujem da je juče bilo u Banja Luci nekih, kako oni to kažu, performansa, to i liči na performans. Ali želim da naglasim da je projekat napravljen i projektovan i napravljen potpuno u skladu sa evropskim standardima i evropskim direktivama. Do 17. oktobra devizne štediše iz Bosne i Hercegovine imaju rok da sudu u Strasburu dostave svu dokumentaciju o podnesenom zahtjevu za verificiranje potraživanja od Slovenije. Sud je početkom septembra tražio dostavljanje informacija da li BH štediše ostaju pri svojim tužbama te da dostave dokumentaciju da su tražili povrat štednje. Ja mislim da je ovdje sada Europski sud krenuo u odbranu vlasti presuda, odnosno da kaže nama na Balkanu ovdje nema baš zezanja sa Europskim sudom i sa njihovim presudama. Ovdje je samo skretanje pažnje svim, dakle da ne propuste ovaj rok do 17. oktobra je potrebno da se svi jave sudu u Strasburu. U Dnevniku toliko, u nastavku programa slijede sportski pregled i vremenska prognoza. Hvala na povjerenju i doviđenja.